صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Uz Allahu dželle vala dozvolu nastavljamo se družiti s knjigom imama Buharije poznatom kao Sahih i unutar nje jednom posebnom knjigom, dakle predzadnjom knjigom, kao što vam je poznato, imam Buharije svoj Sahih podijelio na 97 knjiga. Predzadnja knjiga s kojom se družimo jeste knjiga koju je naslovio, imenovao El-i'tisam bil kitabi wa sunne. Knjiga o čvrstom pridržavanju za Kur'an i sunnet, da bi nakon nje došao sa zadnjom knjigom koja se zove Kitabu Tevhid, knjiga o Allahovoj jednoći. Bilo je govora, dakle, detaljnije o ovoj knjizi koju obrađujemo, knjizi o pridržavanju, čvrstom pridržavanju za Kur'an i sunnet, koliko u sebi sadrži hadisa, poglavlje i ostalo. Prethodio je govor o 5 hadisa ili predanja, ili tako, i to je bio kao neki uvod kojeg je Imam Buhari, rahimehullahu ta'ala, napravio u ovu svoju knjigu. Knjigu o čvrstom pridržavanju za Kur'an i sunnet. I došli smo do prvog poglavlja. Ha? Autor, koliko poglavlja ima u ovoj knjizi? Nedime. A vede. A? Zar nije 28 poglavlja? Podijelio je knjigu El-i'tisam bil kitabi wa sunne na 28 poglavlja i unutar njih spomenuo 101 hadis sa ovim uvodom, jeli? Pa dakle, prvo poglavlje je naslovio Babu qavli nebiji sallallahu alaihi wa sallam bu'istu bi džavami il kelimi. Dakle, poglavlje o vjerovjesnikovim sallallahu alaihi wa sallam riječima Bu'istu bi džavami il kelim. Poslan sam sa jezgrovitim govorom. Poslan sam sa jezgrovitim govorom. Nakon što je Imam Buhari rahimehullahu ta'ala u uvodu, gdje je spomenuto onih 5 predanja, da se ne vraćamo na njih, kroz ta predanja ukazao na obaveznost pridržavanja za Kur'an i sunnet. Dolazi sa ovim sada poglavljem, čuli ste, poglavlje o vjerovjesnikovim sallallahu alaihi wasallam riječima, poslan sam sa jezgrovitim govorom. Ovo poglavlje je naslovio ovako i spomenuo određeni broj hadisa u njemu kao odgovor na onoga koji pročita 5 prethodnih predanja, 5 prethodnih hadisa. I kada sazna da je obavezan da slijedi Kur'an i sunnet, onda će upitati ili sebe ili druge, dobro, kako da u svemu slijedim Kur'an i sunnet? Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je bio prije 1400 i nešto godina. Tada mu je objavljen Kur'an. Kur'an je objavljivan shodno događajima koji su se dešavali na zemlji. I Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je govorio od sebe po objavi Allaha dželle veala shodno onome što se dešavalo ispred njega, što je bilo potrebno. Dobro, kako da se ja danas držim Kur'ana i sunneta? Svakodnevno se dešavaju nove situacije, problemi za koje trebam odgovor. Kako? Ti od mene tražiš da se držim Kur'ana i sunneta? Zar ima u Kur'anu i sunnetu odgovor na situacije koje se dešavaju nama? Kaže Imam Buhari, poglavlje poslan sam sa jezgrovitim govorom. Hoće da kaže, i čućemo sada kroz hadise, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je poslan sa jezgrovitim govorom, sa Kur'anom i sa sunnetom, i u njima zasigurno se nalazi odgovor za svako pitanje koje će se desiti do sudnjega dana. Ima osnovu, direktan ili indirektan odgovor. Dakle, kao da Imam Buhari rahimehullahu ta'ala na takav način odgovara sa ovim poglavljem. Misliš da nema? Ima sigurno. Jer jezgrovit govor sadrži u sebi zasigurno na sve ono što će se desiti. I naši prethodnici, učenjaci, prizivali su i izazivali druge koji su razmišljali na takav način s ciljem da se udalje od Kur'ana i sunneta, da rješavaju svoje probleme, a možda bi takvi govori dobro došli i nama danas, da rješavaju svoje probleme po svom nahođenju. Kako je njima ćef?
Pa bi izazivali učenjaci i rekli, neka neko dođe sa pitanjem za koje misli da nema u Kitabu i Sunnetu, ja ću mu naći odgovor da ima u Kitabu i Sunnetu. Izazivam, dođi sa pitanjem, ja ću ti naći odgovor u Kur'anu i Sunnetu, direktan ili indirektan odgovor. Ha. I čuli ste, prošli puta sam spomenuo riječi imama Ibn Abasa radijallahu anhuma, imama Mufessira, koji je rekao, svo znanje se nalazi u knjizi. Svo znanje se nalazi u Kur'anu, međutim, naše razumijevanje Kur'ana, naše druženje s Kur'anom, naše nepoznavanje Kur'ana, ono je manjkavo. Ne znamo u dovoljnoj mjeri Kur'an, ne družimo se u dovoljnoj mjeri s Kur'anom, da sjedimo i izučavamo, zasigurno bismo našli direktne ili indirektne odgovore na naša pitanja. Pa dakle, autor je naslovio tako poglavlje. Poglavlje o vjerovjesnikovim, sallallahu alihi wasallam, riječima, poslan sam sa izgrovitim govorom. I dakle, ovaj dio, ovaj naslov je preuzeo iz hadisa koji će kasnije spomenuti. Isto ovako u hadisu kaže poslanik alihi salatu sam, navešće kasnije hadise. Šta se misli pod jezgrovitim govorom? Vjerovjesnikove, sallallahu alihi wasallam, riječi, bu'ithtu bi džavamil kelim, poslan sam sa jezgrovitim govorom. Malo smo o tome, jel tako, govorili prošli puta. Većina islamskih učenjaka je stava, na prvom mjestu od njih imam Šafija, da pod jezgrovitim govorom se misli na Kur'an. Da se pod jezgrovitim govorom misli na Kur'an. Džavamil kelim, da se misli na Kur'an. Zašto? Zašto se misli, jeli, na Kur'an? Kaže poslanik, poslan sam, sallallahu alaihi wasallam, kaže poslan sam. Kada čuješ ove riječi, prvo sa čime je poslan ćeš pomisliti na šta? Na Kur'an. Prvo sa čime je poslan zasigurno jeste Kur'an. Pa zbog toga prvo se misli ovdje pod ovim riječima, dakle ima još jedno mišljenje, ali prvo prije svega misli se na Kur'an pod jezgrovitim govorom. Jer kaže poslanik alejhi selam, poslan sam. Zatim, Kur'an je jezgrovit zasigurno. U sebi sadrži svo znanje. Svo znanje izlazi iz Kur'ana. Naprotiv, Kur'an ne samo da govori o onome što će se desiti u budućnosti, da imaš, dakle, način kako ćeš riješiti probleme koji se dese tebi u budućnosti, nakon toliko i toliko godina. Naprotiv, on sadrži znanje iz prijašnjih generacija. U sebi sadrži znanje iz prethodnih knjiga. I zasigurno, dakle, Kur'an je jezgrovit govor. Allah subhanahu wa ta'ala ga je objavio. Ha. I s njime zapečatio objavu. Poslao poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, s njim zapečatio poslanstvo. Nema više poslanika, nema više objava. Svi prethodni poslanici su bili slani svome narodu, slani s knjigama koje rješavaju njihove probleme. Kada bi se počeli javljati novi problemi, nova pitanja, dolazili bi vjerovjesnici i upotpunjavali. Poslanik Muhammed alejhi salatu je Hatemun Enbija, pečat svih vjerovjesnika. I došao je s knjigom, Kur'anom. Ta knjiga mora da bude sveobuhvatna. Je tako? Ako nema više objava, ako nema više poslanstva, onda zasigurno sve jedno pitanje koje se desi, naročito iz vjere, mora da ima odgovor u Kur'anu. I zasigurno ima. Zasigurno ima. Inače bi bilo da nema u Kur'anu odgovora na svako pitanje, situaciju koja će se desiti, direktni ili direktni odgovor, moralo bi biti još poslanika. Moralo bi dolaziti. Kako sutra ljudi pred Allaha subhanahu wa ta'ala ne bi imali iznijeti opravdanje i reći, gospodaru, meni se desilo, nisam imao rješenje. Ima rješenje. Zato se, dakle, pod jezgrovitim govorom misli na Kur'an. U Kur'anu zasigurno ima. Samo treba, kako kaže Ibn Abbas, treba se družiti, treba izučavati, proučavati, treba sjediti kod učenih ljudi, treba pitati, kao što ćemo čuti na kraju predavanja, riječi od Ibn Auna Tabina, rahimehullahu ta'ala, po tom pitanju. Zatim, drugo mišljenje jeste ono što je većini poznato i ono što većina, kad ih upitaš, uglavnom odgovori, da je to Allahu, da je to govor poslanika Muhammeda alejhi salam, ha, džavamiul kelim, je zgrovit govor. Dat mi je jezgrovit govor, često se kaže, i dat mi je jezgrovit govor, citira hadis, u drugom predanju stoji, i dat mi je jezgrovit govor, kada poslanik alejhi selam spominje pet ili šest, jel tako, posebnosti koje su date samo njemu. Pa kaže, i dat mi je jezgrovit govor. I mnogi odmah misle, dakle, na to, dat je njemu, Allahovom poslaniku alejhi selam, jezgrovit govor, kada on kaže, malo kaže, a poruči nešto mnogo. Jeste, ali prvenstveno se misli na Kur'an. Prvo Kur'an.
Ako tvrdiš da je takav slučaj sa riječima Allahovog poslanika alejhiselam, a jeste, je li tako? Jer je bio Arap i bio je najučeniji u arapskom jeziku. Najbolje je poznavao arapski jezik. I najbolje je poznavao značenje arapskog jezika sa svim njegovim narječima. Naći ćete ogroman broj hadisa, pogotovo koji govore o tefsiru ajeta, da ashabi pitaju Allahov poslanice koja, šta znači ta riječ? Iako su oni bili Arapi, nisu znali. Pa poslanik alejhiselam pojašnjavao. On je bio najučeniji u arapskom jeziku. I povrh svega toga, Allah ga je nadario, Allah mu je dao tu sposobnost i svoje dobrote da malo govori, a mnogo poruči. Malo kaže, a mnogi iz tog govora mogu uzeti dokaz za mnogo, mnogo šta. Pa jeste, dakle, misli se i na riječi Allahovog poslanika, alejhiselam, da su jezgrovit govor. Ako se misli, a misli, ako su riječi Allahovog poslanika, alejhiselam, jezgrovite, onda... Min babi aula, što se kaže na arapskom jeziku, preče je da to budu riječi Allaha subhanahu wa ta'ala. Preče je da to budu riječi Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa pazi, ovdje kada kaže i poglavlje o vjerovjesniku kojim sallallahu alihi wasallam riječima poslan sam sa jezgrovitim govorom, misli se poslan sam sa Kur'anom i sunnetom. Poslan sam sa Kur'anom i sunnetom koji su jezgroviti. I zasigurno u njima, ako se plašiš, hoćeš da se čvrsto držiš Kur'ana i sunneta, a pojasnili smo li tako riječ, a ti sam znači, često se prevodi kao čvrsto pridržavanje, ali to znači doslovno šta? Aleksalam, uđi. Ha, šta znači, a ti sam? Hm? Ja kada ovdje pita, meni se odgovara, ne nekom drugom. A ti sam znači, dolazi od glagola, ja te same, ja te simu. Ejati sam je infinitiv od ovog glagola koji znači traženje zaštite. Ako hoćeš da se sačuvaš od zablude, od stramputice, od pogreške, drži se Kur'ana i sunneta. Pa dakle, knjiga koja govori o čvrstom pridržavanju za Kur'an i sunnet, odnosno knjiga koja govori kako da se sačuvaš zablude, stramputice, novotarija. Tako što ćeš se čvrsto pridržavati za Kur'an i sunnet. Pa se pitaš, dobro, kako da se čvrsto pridržavam u današnjem vremenu Kur'ana i sunneta? Pridržavaj se. Sada, Imam Buhari je bio poseban čovjek. Kada vidiš kako niza samo poglavlje, jedno za drugim, kako ga imenuje. Pa ti je odgovorio na ovakav način, slušaj šta ti se govori u Kur'an i sunnetu. Poslije će nakon ovog poglavlja doći slijedjenje riječi Allahovog poslanika alihi salam. Slijedjenje dolazi tek nakon čega? Nakon spoznaje. A kako dolazi spoznaja? Nakon što slušaš. Redao posebno. A zašto da slušaš? Zato što se ubijedio da ti je obaveza slijediti Kur'an i sunnet. Ubijedio se kroz uvod da ti je obaveza, dobro, onda slušam. Hoću da se čvrsto držim. Ne mogu se čvrsto držati dok ne poslušam. Kada poslušam, onda i šta prvo da poslušam, čućeš šta Imam Buhari referira. Dakle, nakon toga autor je Imam Buhari, dakle u ovom poglavlju kratko spomenuo samo dva hadisa. I oba hadisa prenosi Ebu Hurere radijallahu ta'ala. Pa kaže: "A Nebi Hurere radijallahu an, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qal: Bu'istu bi jawamil kalim wa nusirtu bir ru'b wa bayna ana na'imun wa ra'aytuni utitu mafatih khaza'in al-ardi fa wudiyat fi yaday." Kaže Ebu Hurajra radijallahu ta'ala da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "Poslan sam sa jezgrovitim govorom." Čuli smo šta je jezgrovit govor. "I potpomognut sam sa strahom." Potpomognut sam sa strahom. To znači šta? Potpomognut sam sa strahom. U drugom predanju kod Imama Buharije kod Muslima, kod Imama Buharije pod brojem 335, kod Muslima 521, kaže: "Potpomognut sam sa strahom od mjesec dana hoda." Potpomognut sam sa strahom od mjesec dana hoda. Neprijatelj se bojao Allahovog poslanika alejhi selam na udaljenost od mjesec dana hoda. Kada sazna da je Allahov poslanik alejhi selam izašao u borbu, izašao u bitku, obuzme i strah. I uglavnom pogledajmo, dakle, sve bitke Allahov poslanika alejhi selam je dobivao. Allah ga je potpomognuo sa strahom. Ovdje kratko u ovom citatu se kaže: "Vonusirtu bi rob." Potpomognut sam sa strahom. U tom drugom citatu: "Od mjesec dana hoda, neprijatelj me se boji na toj udaljnosti." Kažu komentatori: "I svaki onaj
koji dosljedno bude slijedio svoga poslanika Muhammeda alejhi salatu sam, držao se onoga sa čime on došao, bude li u boju protiv neprijatelja, Allah će ga pomoći sa ovim strahom. Allah će ga pomoći protiv neprijatelja sa strahom, da se neprijatelj boji njega. Dakle, poslan sam sa izgrovitim govorom i potpomognut sam sa ovim strahom. Kaže, dok sam spavao, kaže poslanik alejhi salatu, i dok sam dalje nastavlja govor. Poslan sam sa izgrovitim govorom i potpomognut sam sa strahom, neprijatelj me se boji, i kaže, dok sam spavao, vidio sam sebe u snu. Dok sam spavao, vidio sam sebe u snu, kako mi se daju ključevi zemaljskih riznica. Dok sam spavao, vidio sam sebe u snu, kako mi se daju ključevi zemaljskih riznica. Pa su mi date u ruku. Dati su mi ti ključevi u ruku i riznice. Dok je spavao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio je sebe u snu. A san poslanika je istina. Vidio je sebe u snu kako mu se daju ključevi zemaljskih riznica. Šta se misli na zemaljske riznice? Postoje dva mišljenja. Jedno i drugo, dakle, ispravno. Navode se dva značenja. Zemaljske riznice, odnosno ključevi zemaljskih riznica, jesu osvajanja. Da će njegovom ummetu Allah dati da osvoji istok i zapad, da osvoji cijelu zemlju. Pa će oni ubirati imetke, imati riznice svih tih dijelova koje osvoje. Pa su osvojili ubrzo za vrijeme, ili tako, hilafeta Omera radijallahu ta'ala, i Perzijsko i Vizantijsko carstvo i ostale vladavine. Pokorili su za kratko vrijeme. To je prvo tumačenje. Dakle, ključevi zemaljskih riznica, odnosno osvajanja, da će biti pod muslimanima. Dolazit će ili ratni plijen, ili džizija, ili. A drugo mišljenje jeste da je Allah subhanahu wa ta'ala dao poslaniku Muhammedu alihi salacom ključeve kojima će se otvoriti istok i zapad, odnosno ljudska srca istoka i zapada, odnosno ljudska srca cijele zemlje. Dat mi je Kur'an i Sunnet. S kojim će se otvoriti cijela zemlja, odnosno cijela zemlja prije ili kasnije doće na kraj svake zemlje vjera Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Dakle, jedno značenje osvajanja i bit će pod muslimanima, a drugo jeste da će prihvatiti islam. Da će na zemlji svi, većina, prihvatiti islam. Nakon ovoga hadisa imam Buhari je spomenuo riječi Ebu Hurere radijallahu ta'ala, koji prenosi, dakle, ovaj hadis. Kasnije se obratio ashabima, pa je rekao, otišao je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, a vi već ispražnjavate, iskorištavate imetke koji vam dolaze. Vi se već koristite imetcima koji vam dolaze. Ebu Hurere je živio u Omerovom hilafetu, živio u Osmanovom hilafetu, živio u Alijinom hilafetu i poslije nadživio. Dakle, sva ta osvajanja je nadživio Ebu Hurere. I kaže, skoro je otišao poslanik alejhi salacom, a vi već koristite, uvidjeli ste istintost ovih njegovih riječi, dolazi vam imeci sa svih krajeva zemlje, muslimani osvajaju. Šta želi tim da poruči Ebu Hurere? Jeste se ubijedili? Jeste vidjeli? Da vam dolaze imeci, jedete od tog imetka, ukrašavate svoje domove, jeste. E isto tako, znajte da će dolaziti, kao što vam sada dolaze imeci, dolazit će vam ljudi koji su prihvatili islam. S ovim ključevima, sa kitabom i sunnetom, otvorit će se ljudska srca po cijelom dunjalku, pa će vam, kao što sada dolaze imeci, dolazit će vam oni jeli, kao vjernici. Pa vidimo, dakle, vjerovjesnik alejhi salacom obavještava u ovom hadisu da mu je dat jezgrovit govor, čuli smo, jezgrovit govor Kur'an i Sunnet, i sa tim Kur'anom i Sunnetom osvojit će se, odnosno proširit će se vjera islam. Zašto imam Buhari spomenuo ovo poglavlje? Ovaj hadis, koja je ova veza ovog hadisa sa čvrstim pridržavanjem za Kur'an i Sunnet? Može li ko da kočite? Dobro,
Kakve to ima veze, dobro, Kur'an i sunnet, zbog Kur'ana i sunneta tamo će se negdje proširiti islam. Kur'anom i sunnetom, ničim, hićajama, ovim, onim, ilahijama, ne, kitabom i sunnetom. Dobro, kakve to ima veze s tobom? Kakve to ima veze ovdje s nama? Dobro. Dobro. Šta to utiče, utiče to na naše vjerovanje, šta? A? Fino. Samo veza je, a? Buhari ti poručuje, imam Buhari ti poručuje kroz ovaj hadis. Tebi koji se dvoumiš i koji hoćeš malo tamo, malo vam. Kaže, ako će sa Kur'anom i sunnetom se osvajati nova srca i otvarati nova srca i ljudi prihvatati vjeru, onda mi babi evola da sa Kur'anom i sunnetom ti učvrstiš svoju vjeru. Ha? Ako će sa Kur'anom i sunnetom širiti se vjera i drugi prihvatati vjeru, pa ti koji hoćeš da se čvrsto držiš vjere, da ne sklizniš u svojoj vjeri, ha? Da ne skreneš u zabludu i stramputicu, drži se Kur'ana i sunneta. Drž se Kur'ana, drž se Kur'ana i sunneta. Ha. Pa vidimo dakle iz ovog hadisa nekoliko poruka i pouka, uglavnom vi ste to ispomenuli. Jezgroviti govori Kur'an i sunnet, s Kur'anom i sunnetom se plijene i osvajaju ljudska srca i, kako rekao, ako sa Kur'anom i sunnetom se osvajaju druga nova ljudska srca, onda naša srca se ne mogu ničim drugim učvrstiti. Naročito u vremenima fitne iskušenja osim sa kitabom i sa sunnetom i to je poruka. To je poruka ovog hadisa. Ako hoćeš da se sačuvaš u vjeri, da se sačuvaš zablude, stramputice, čvrsto se drži kitaba i sunneta. Zatim drugi hadis Ebu Hurajre radijallahu ta'ala prenosi također od Allahovog poslanika alejhi salatu sam da je rekao: Ma min al-anbiya'i nabiyyun illa u'tiya min al-ayat ma misluhu umina aw amana alayhi al-bashar. Nije bilo ni jednog vjerovjesnika a da nije dobivao ajete, dokaze. Mi često kažemo, možda zbog nemogućnosti da to prevedemo i da bude jasnije, mi kažemo muđiza. Ha? Je li tako, muđiza? Muđiza nije baš, ha? Ali eto, nema Muhammad drugog termina. Muđiza nije baš, Mu'tezile su uvele ovaj termin, muđiza. Dakle, nije to ehli sunnetski termin. Jasni dokazi poslanstva, ha? Dakle, nije bilo ni jednog vjerovjesnika, a da mu nije dat jasan dokaz njegovog poslanstva, da mu nisu davani jasni dokazi njegovog poslanstva, kaže misluhu umine au amena alihil bešar. Ma misluhu umine au amena alihil bešar. Davano im je onoliko koliko je bilo potrebno da ljudi povjeruju. Ili onoliko koliko su mogli ljudi da povjeruju. Kao što nam je poznato, jel tako, Musa'u alihi salocam dat šta? Koji se pretvarao s vremena na vrijeme kad je trebalo u zmiju. S tim štapom je udario po moru, pa se more razdvojilo. Isa alejhi salatu vesselam je liječio bolesne, naprotiv oživljavao umrli, Allahovom dozvolom. Ibrahim alejhi salatu vesselam bačen u vatru, vatra bila hladna za njega i spasonosna. Kaže se u predanjima, Allah najbolje zna njihovu vjerodostojnost, da su ga vidjeli kako klanja. Pa je njegov babo rekao, ha, nije me rabbu rabbuk, o Ibrahim, predivan li je tvoj gospodar. Bacili ga u vatru koju su mjesec dana pripremali, palili, mjesec dana palili, ložili. Što bi naši rekli, hajcovali, ha? Pa se nisu mogli približiti toj vatri, morali su iz katapulta, iz daljenosti. Ti ložiš sahat vremenom, kaki, ne može ni toliko stalno ubaciš, ne možeš prići. Na nekoliko metara. Oni su mjesec dana, spominje se u predanjima, Allah najbolje zna. Pa su iz katapulta ga bacili. Kada je spao u vatru, klanjao. I slične stvari. Drugim poslanicima kaže, nije bilo ni jednog vjerovjesnika da mu nisu bili davani jasni ajeti njihovog poslanstva. Ili kako kažu, mu'džize. Onoliko koliko je bilo potrebno da ljudi povjeruju u njih. Ili koliko su mogli povjerovati po drugom citatu. Kaže poslanik alejhi salatu ve innema kana allazi utitu vahjen. A što se tiče mene, ja sam dobio objavu. Elhahu Allahu ilaje.
koju mi je objavio Allah. Zar i nije Allahov poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam imao mnogo ovih nadnaravnosti? Mnogo ovih ajeta, dokaza koji ukazuju na njegovo poslanstvo. Koliko hoćeš. Naprotiv, kažu učenjaci Sire, da ni jedan vjerovjesnik i poslanik nije imao kod sebe, a da to isto kod sebe nije imao poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam, da se sve nije objedinilo kod njega. Jer je on zadnji i dolazi sa nečim posebnim, što treba da ostane do sudnjega dana. Zbog toga treba ljudi da se ubijede, uvjere u njegovo poslanstvo. I poznato, tako da se mjesec raspolovio. Kad su tražili mušrici, njegov zahtjev, pa se mjesec raspolovio. Da bi stavljao prste, između prstiju bi iznicala voda. Da je znao mu biti donešen ashab sa slomljenom nogom u bitci ili nakon bitke, pa bi potrao svojom rukom i noga bi zacijelila. I bolja bila nego ona lijeva. Za drugog ashaba se spominje da mu je u bitci ispalo oko, pa je donešen Allahom poslaniku, ali i salocam je on vratio oko, pa je vidio bolje na njega nego na ovo drugo. I koliko hoćeš. Preseljenje iz Mesdžidul Harama, iz Mekke u Kuc, u djeliću noći. Ali ništa to nije ovdje spomenuo, nego je spomenuo ono što je najveće. Kaže, a što se tiče mene, meni je data objava koju mi je objavio Allah. فَأَرْجُوا أَنِّي أَكْثَرُهُمْ تَابِعًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ Pa se nadam da ću ja najviše imati sljedbenika na sudnjem danu. Vahj, kada se kaže, misli se na objavu općenito. Sve ono što je objavljivano vjerovjesnicima i poslanicima. Što se tiče poslanika Muhammeda alejhi salatu, ovdje se misli na Kur'an i poslije sunnet. Pa imam Buhari, pogledajte, spomenuo je prije ovog hadisa šta? Jezgrovit govor, hadis o jezgrovitom govoru. A sada spominje hadis o Kur'anu. Pa kažu komentatori kao da je bio stav imama Buhari da je jezgrovit govor Kur'an. Da je jezgrovit govor prvo mišljenje, Kur'an. Da je imam Buhari zastupao, jer je nakon hadisa o jezgrovitom govoru došao sa hadisom o Kur'anu. Ovdje, dakle, pod vahjom misli se na Kur'an. Misli se na Kur'an. Nije spominjao ništa drugo, poslanik alejhi salatu već je spomenuo ovo. Zato što je to bio njegov najveći i najjasniji dokaz. Zašto? Najjasniji dokaz njegovog poslanstva. Niko nije mogao da dođe sa nečim sličnim Kur'anom. Kao što je poznato kroz Kur'an, Allah izaziva. Nakon što su mušrici optuživali da je to ljudski govor, da je to pjesništvo, da je to gatka, vračbina, Allah subhanahu wa ta'ala izaziva, dođite sa cijelim Kur'an. Dođite sa nečim sličnim Kur'an. Nisu mogli. Dođite sa koliko? 10 sura. Nisu mogli. Dođite sa jednom surom. Nisu mogli. I niko do sudnjega dana neće moći doći sa nečim sličnim Kur'an. I to je ono posebno. I to je ono posebno. Za razliku od prethodnih objava, nisu bile toliko nadnaravne kao što je Kur'an. Zato se, šta? Desilo ubacivanje i izbacivanje. Zato su u prethodne objave ubacili ljudi svoj govor. Allah subhanahu wa ta'ala nije se obavezao za prethodne knjige da će ih čuvati. Neizmijenjene. Kao što se obavezao za Kur'an, suri Hijr, jel tako? Inna nahnu nazalna zikra wa inna lehu lahafidhun. Mi smo objavili ovaj Kur'an i mi ćemo nad njim djeti. Mi ćemo ga čuvati, nema izmjene. Nije se obavezao za prethodne knjige, pa su prethodne knjige doživjele izmjenu. Prethodne knjige nisu toliko bile nadnaravne kao ove, pa su ljudi ubacili i izbacili. Zato je Kur'an nešto posebno i zato je do sudnjega dana. Pa, dakle, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je ovdje spomenuo Kur'an. I on ostaje do sudnjega dana. Nije spomenuo neku drugu mu'džizu, odnosno jasan dokaz njegovog poslanstva. Zašto? Zato što sa njegovom smrću to prestaje. A Kur'an jedino ostaje. Kur'an jedino ostaje nakon smrti Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam do sudnjega dana. I zbog toga niko ne može doći i reći nema. Ima sigurno. Kur'an postoji do sudnjega dana i u Kur'anu zasigurno, dakle, ima odgovor.
Zato što je Kur'an jezgrovit govor i zato što je Kur'an neizmijenjen, zasigurno, dakle, u Kur'anu nalazi se odgovor na pitanje koje ti se desi i zasigurno u Kur'anu nalazi se ono što će te učvrstiti u tvojoj vjeri na pravom putu, da ne skreniš, jeli, u zabludu na stran puticu. Pa dakle, nekoliko poruka iz ovoga hadisa. Svaki poslanik je imao sa sobom dokaze koji su ukazivali na njegovo poslanstvo. Kaže, vjerovjesnik alejhi selam, nije bilo ni jednog vjerovjesnika, Adamu nije dat jasan dokaz, ili da mu nije davano jasniji dokaz onoliko koliko je bilo potrebno da ljudi povjeruju. Pa, kao i njima, tako isto i Allahovom poslaniku alejhi selam dati su jasni dokazi mu'džize, dati su jasni dokazi mnogo, a najveći od njih jeste Kur'an. Kur'an ostaje do sudnjega dana. Zatim vidimo iz ovog hadisa Allahu subhanahu wa ta'ala neizmjerno veliku milost prema svome poslaniku Muhammedu alejhi selam. Ostavio je knjigu do sudnjega dana, pa zbog toga će on, kako je rekao na kraju hadisa, pa se nadam da ću imati najviše sljedbenika. Ostavio je knjigu do sudnjega dana. Prošlo je 1400 godina. Allah najbolje zna koliko će još do kijameta da bude. I ljudi čitaju knjigu, prihvataju, odazivaju se, vjeruju, postaju sljedbenici i zasigurno poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam će imati najviše sljedbenika. Poznat vam je hadis da se kaže da u džennetu postoji 120 safova, da 80 safova pripada ummetu Muhammeda alejhi salatu vesselam. Ha? 2/3, jel tako? 2/3. Pa se spominje u hadisu da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam pitao ashabe, jeste li zadovoljni da vam pripadne 1/3 u džennetu? Pa su počeli da tekbiraju, Allahu akbar, la ilaha illallah. Pa kaže, jeste li zadovoljni da vam pripadne polovina dženneta? Umetu. Kako kaže poslanik alejhi salatu vesselam u drugom hadisu, 70 je umeta bilo na dunjaluku, mi smo zadnji. Mi smo 70 ummet. 70 ummeta je velikih, dakle, generacija bilo na dunjalku. Mi smo zadnji, a prvi ćemo biti na sudnjem danu obračunavani. Prvi ćemo biti obračunavani. Prvi će Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov ummet da prelazi preko sirata do dženneta i prvi će ući u džennet. A? Pa kaže, jeste li zadovoljni da vam pripadne polovina? Pa su počeli da tekbiraju. Pa u jednom citatu stoji, vama pripadaju 2/3. Tamo pripadaju 2/3 dženneta. A? Zbog toga, zato što je poslan svim ljudima do sudnjega dana i njegova objava je ostala do sudnjega dana. Pa dobro, ako će onaj tamo Kinez u Kini i onaj, ne znam ti, tamo negdje na kraju zemlje slijediti Kur'an i prihvatiti sunnet, što ti ne bi? Što ti ne bi slijedio Kur'an i držao se sunneta i učvrstio svoju vjeru? Nego malo ovo, malo ono, može ovako, može onako. Nema drugog puta. Nema drugog puta. Dakle, za učvršćenje vjeri, sačuvanost od zablude, stramputice, osim čitanje Kur'ana, čitanje sunneta i rad po tome. Nakon toga Imam Buhari dolazi sa drugim poglavljem. Kaže, babu el iqtida'i bi suneni rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ovako bi se moglo prevesti, a vidit će vam poslije. Poglavlje o slijedjenju sunneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poglavlje o slijedjenju sunneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad se kaže sunnet, misli se na šta? Šta sve potpada pod sunnet Allahovog poslanika alejhi sellem? Molim? Još nešto, ima li još šta? Pod sunnetom Allahovog poslanika alejhi sellem misli se prvo na riječi, zatim na njegova djela, radnje, postupke, zatim na ono što je on šutnjom odobrio, dakle odobravanja, i poneki učenjaci ili dobar dio učenjaka uvrštavaju i njegove vrline, odlike, dakle ponašanja Allahovog poslanika alejhi selam. To je sve sunnet. Međutim, ovdje kaže slijedjenje babu al-iqtida u bi sunneni rasulillahi sallallahu alejhi ve sellem. Poglavlje o slijedjenju sunneta, ovdje misli Imam Buhari, kao što ćeš čuti iz hadisa, na slijedjenje njegovih riječi. Ovdje, dakle, ne želi skroz općenito značenje sunneta, već želi samo posebno, a to su riječi. Zašto? Zato što će ubrzo doći sa poglavljem
poglavlje o slijedjenju postupaka Allahovog poslanika alejhi selam. Dakle, ovdje prvo misli na riječi. Zašto? Zato što kada se sukobe riječi i djela, ako su kontradiktorne riječi i djela, daje se prednost čemu? Riječima. Ne djelima, riječima. Ako dođe ti hadis, rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako, neko ti dođe sa hadisom drugim da je uradio drugačije, uzimaju se njegove riječi, ono što je rekao. Jer su riječi, ono što kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, kako bih rekao, izvor propisa, ono čime se naređuje i zabranjuje. Kad poslanik alejhi salatu vesselam kaže nešto radite, onda, dakle, to je gotovo. Obaveza ili zabrana. A ono što je radio poslanik alejhi salatu vesselam, što je ono radio, u osnovi to je preporučeno lijepo. Ne može imati stepen naredbe sve dok ne kaže da je to naređeno. Pa znate pravilo? I sve dok ne kaže početno Allahov poslanik alejhi salatun, kad kaže prvi put, kad kaže od sebe Allahov poslanik alejhi salatun, radite tako i tako, to je dakle obaveza. Ako radi on, pa ga drugi vide i povedu se, to dakle ne može biti obaveza sve dok ne kaže da je obaveza. I treća situacija, kad bude upitan, tek kad bude upitan pa kaže, onda je osnova da je to sunnet, ne obaveza. Dakle, nisu uvijek riječi obaveza. Primjer za to imate, salavati, propis salavata, šta je? Učenje u namazu. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala Muhammedin. Šta je to u namazu? Sad će reći hanefije, šafije. Proučite salavate, ako ne proučiš salavate, ali ti ispravo namaz? Što? Ko reče jest? Šta si? Prezimeno. Zato šta? Tako noću, ali ne znam koji je argument. Ne. Nego su rekli, Allahu poslaniče, znamo kako da se zahvaljujemo Allahu na tešehudu, ali kako da donosimo salavat na tebe. Pa ih je podučio. Allahumme salli ala Muhammedu, ala Muhammedu. A namaz se klanjao. Dakle, da je bilo obaveza i da namaz ovisi o tome i da treba činiti seždu sehva zbog neproučenih salavata, to bi moralo da bude od početka jasno ashabima. Morali bi biti podučeni od početka. Ne. Već su pitali, a pravilo je kada ashabi upitaju za nešto pa im dođe odgovor, dakle, da u osnovi je to sunnet. Sve dok ne pocrta i kaže jeste, to je fars. Ali, dakle, za ovo pitanje nemamo, je li, taj dokaz. Pa, dakle, ovdje Allah, Imam Buhari želi da kaže o slijedjenju, da govori o slijedjenju riječi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, zbog toga. Jedno, zato što će doći baška poglavlje, maksus poglavlje o slijedjenju njegovih postupaka, a ovdje, dakle, želi da govori o riječima i zbog toga što su riječi prioritetnije. Zbog toga što su riječi prioritetnije. Dakle, kada se podučavamo sunnetu, prvo se podučavamo onome što je rekao Allahov poslanik alejhi salam, jer je to sa strane snage, jačine, dokaza, dakle, zasigurno jače. I on je ovdje rekao babu el-iqtida, poglavlje o slijedjenju, a to, kažu učenjaci, razumijeva se poglavlje o obaveznosti slijedjenja. Poglavlje o obaveznosti slijedjenja riječi Allahovog poslanika alejhi salam, jer svi učenjaci od početka ashaba, pa do dana današnjeg su složni da je obaveza slijediti Allahovog poslanika alejhi salatu. Koliko? 33 ajeta, kako kaže Imam Ahmed, u Koranu se spominju, gdje se spominje pokornost Allahu i poslaniku. Gdje je pokornost Allahu uvjetovana sa pokornosti njegovom poslaniku. I slično, o tome sam govorio, jel, u uvodu, u prvom predavanju. Pa, dakle, ovdje se misli na obaveznost slijedjenja. Obavezno slijedjenje. Dakle, nakon što si shvatio važnost, nakon što si shvatio da Kur'an i sunnet su jezgrovit govor, ima zasigurno pitanje, ima odgovor na pitanje koje te tišti, koje ne znaš, nalazi se, kako da se podučiš tom pitanju? Tako da slušaš riječi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Jer su zasigurno njegove riječi istina. Ono što kaže, tako je. Jer je Allah dželle ve ala rekao u suri Nejm: "Oma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha."
On ne govori po svojim prohtjevima, hirovima, strastima, već je to objava koja mu se objavljuje. Dakle, što god je govorio po pitanju vjere, vjerskih propisa, to je bila objava. I poznat vam je slučaj hadisa kada bi poslanik alejhiselam nešto rekao pa bi ušutio. Sačekao malo, pa bi rekao gdje je onaj što je pitao, evo me, pitaj ponovo, pa bi postavio pitanje, pa bi vjerovjesnik alejhiselam dodao na svoj prvobitni odgovor još. Da bi rekao, sada je došao Džibril i obavijestio me. Poznato je kada je bio upitan o dugu šehida. Da li se oprašta dug šehidu? Da li mu se opraštaju grijesi? Pa je odgovorio da, opraštaju mu se svi grijesi. Pa je malo zašutio, nakon toga kaže, postavi ponovo pitanje. Postavio pitanje, detaljno pitanje, kaže da, opraštaju mu se svi grijesi izuzev duga. Sada je došao Džibril i obavijestio. Dakle, sve što je govorio, govorio je po objavi, po pitanju vjere, zasigurno. I poznat vam je hadis Abdullaha ibn Amra ibn Asa radijallahu anhuma kada je krenuo da zapisuje hadise. I to je ashab koji je zapisao najviše hadise, ali tako? Čak više od Ebu Hurere. Ebu Hurere se oslonio na pamćenje pa je zapamtio preko 5000, a Abdullah ibn Amr je pisao hadise. Pa je zapisao mnogo. Pa su mu prigovorili. Rekli su, nemoj sve da pišeš od poslanika alejhiselam, nekad bude ljut, crdit, zajapuri se, pa čovjek kao čovjek kaže, pa je otišao da ga pita. I kažu mi, Allahu poslaniče, tako i tako da ne pišem. Pa je rekao, piši sve što izađe iz ovih usta. Tako mi onoga u čijoj ruci, moja duša iz ovih usta ne izlazi osim hak, osim istine. Osim istine. Pa zbog toga, dakle, što god ti dođe od riječi Allahovog poslanika, ali i salucam, prihvati se toga čvrsto, poput svojih kutnjaka, zuba. Čuli smo, Amir je rekao, zašto je Imam Buhari došao sa ovim poglavljem nakon poglavlja o jezgrovitom govoru. Nakon poglavlja o jezgrovitom govoru, o slijedjenju. Ne može se slijediti sve dok se, dakle, sve dok se ne upozna, jeli, i sve dok osoba ne bude zadovoljna sa onim što treba slijediti. Nećeš ti nešto slijediti sve dok se ne ubijediš da ima zasigurno odgovor za tebe tu. A čuo si, dakle, da je Kur'an i Sunnet, da su jezgroviti govori da imaju zasigurno odgovor u njima. Autor je u ovom poglavlju, Imam Buhari u ovom poglavlju, napravio isto malo uvoda, a zatim prešao i spomenuo 12 hadisa. Što se tiče uvoda, spomenuo je jedan kur'anski ajet i njegovo tumačenje, zatim govor od Ibn Auna, Abdullah ibn Auna iz generacije Tabina. Spomenuo je kur'anski ajet, 74. ajet, ili dio 74. ajeta sure Al-Furqan. Waj'alna lil-muttaqina imama. Waj'alna lil-muttaqina imama. Nakon što je naslovio poglavlje, poglavlje o obaveznosti slijedjenja riječi Allahovog poslanika alejhi salatun, došao je sa kur'anskim ajetom i učini nas predvodnicima bogobojaznih. Tako se najčešće prevodi, al tako? وَجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ imama. Ne znam, da otvorimo mushaf, vjerovatno bi našli takav prijevod. I učini nas predvodnicima bogobojaznih, imamima bogobojaznih ljudi. Baš kad, dakle, sad ovo poglavlje, nevezano za ovo poglavlje, kada bismo se vratili na ovaj kuranski ajet i vidjeli, dakle, i samom svojom spoljašnjosti Allah nam poručuje s kim da se družimo. Tako. وَجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ imama. Ne treba oko sebe okupljati bilo koga. A ovo je završetak sure Furkan, je u stvari šta? To su dove, je li tako? To su dove Allahovih robova, dobrih robova, ibadur rahman, tako odpočinje, je li tako? I poslije se nižu njihove osobine, između ostalog i dove. Dakle, robovi svemilosnog su takvi, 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 između ostalog oni govore وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ imama. Dakle, dobri robovi Allaha subhanahu wa ta'ala jesu oni koji se druže sa bogobojaznim, koji ne gledaju bilo koga da okupi oko sebe. 100 maraka, haj glasaj za me. Ako te nisam pridobio, ako nisam dobar za tebe i ti za mene, šta ćemo jedan drugom? Dakle, poruka samo, onako nevezano za ovo poglavlje, jeste da se družimo s bogobojaznim, da budemo u njihovom društvu i da okupljamo njih. Zatim je spomenuo komentar Mudžahida. Imam Buhari nije rekao. Nakon što je spomenuo ovaj kuranski ajet, rekao je i kaže. Ko kaže kasnije, kada bismo se vratili na tefsire, vidjeli bismo da je to govor Mudžahida ibn Džebra.
Mujahida ibn Džebra. A Mujahid ibn Džebr je prokomentarizao ovaj ajet na ovakav način. Pratite, zato ću vas pitati. Mujahid ibn Džebr je rekao, da se ne vraćam na arapski tekst, učini nas predvodnicima da slijedimo one koji su bili prije nas i predvodnicima da slijede oni koji će, da nas slijede oni koji će doći iza nas. Mujahid ibn Džebr je rekao, učini nas takvim imamima, predvodnicima bogobojaznih, da slijedimo one koji su bili prije nas i da nas slijede oni koji će doći iza nas. Bil ti to ikad iz ajeta razumio? U ajetu se doslovno kaže, vođa'alna lil muttaqine imama, i učini nas predvodnicima bogobojaznih. U ovom vremenu i moguće, dakle, u vremenu koje će doći za nas, da ljudi čuju za nas, da čitaju naše knjige, slušaju predavanja, saznaju kakvi smo bili dobri ljudima i ostalo, pa eto da se ugledaju na nas. Ha. Ali imam Mujahid ovdje želi nešto da poruči posebno. Ha. Prije svega Mujahid ibn Džabr. Ko je bio Mujahid ibn Džabr? Mujahid ibn Džabr je rođen 21. godine po hidžri, za vrijeme hilafeta Omera radijallahu ta'ala. I bio je poznati komentator Kur'ana, Allahu subhanahu wa ta'ala knjige. Družio se sa mnogim ashabima, najviše sa Ibn Abbasom, radijallahu anhuma, a slušao je i od Ibn Omera, i od Ebu Hurere, i od Ebu Sejid al-Hudrije, i od Aiše, od mnogih ashaba. Najviše se družio sa Ibn Abbasom, radijallahu anhuma, i od njega se najviše podučio Kur'anu. Iako je, dakle, bio more znanja u svemu drugom, najviše je poznavao Kur'an i njegov tefsir, tumačenje Kur'ana. Od njega su također mnogi slušali, čak njegovi vršnjaci. Njegovi vršnjaci su učili od njega. Čak, dakle, oni koji su učili kod Ibn Abbasa, bili zajedno učenici kao on, kod Ibn Abbasa, posle su učili od njega. Poput Ikrime, poput drugih, Tausa, Ata i drugi. Učili čak od njega, slušali posle i od njega. Ima ogromno znanje, kako rekao, najviše tefsir. Kaže on sam, Mujahid ibn Džabr, 30 puta sam prešao Kur'an sa Ibn Abbasom i zastao sam kod svakog ajeta da ga pitam o tumačenju. 30 puta. Ha. Kažu, dakle, učenjaci hadisa, što se tiče njegovog prenošenja hadisa, bio je povjerljiv, bez imalo sumnje, bio je veliki fakih, prenio je mnogo hadisa. Dakle, Sufjan es-Sevri i Katade su oporučivali da se uzima tefsir od njega. Ashabi ga mnogo voljeli, kako rekoh, 21. godine po hidžri, rođen i mnogi ashabe, jer generacija ashaba se računa do 40. godine, doživio je i mnogo su ga poštovali. Sam Mujahid ibn Džabr kaže, maksus bi išao na putovanje sa Abdullahom ibn Omerom, da pratim kako postupa, kako, jer je poznato da je Abdullah najdosljedniji slijedio sunet. Htio sam da ja njemu izmetim, kaže, ali on ih izmetio meni. Ali, kaže, on ih izmetio meni. Savjetovali ga. Abdullah ibn Omer kaže, poznat je Abdullah ibn Omer, Nafija, tako, Nafija koji je bio sluga Abdullaha ibn Omera. Govorio bi, kamo sreće da moj Nafija pamti tako ko što ti pamtiš. Da je Nafija tako sa bistrinom uma i sa ostroumnošću i sa hivzom kao što si ti, pa da on bude u mojoj blizini, da takav čovjek učen bude u mojoj blizini i mnogi drugi primjeri da ne dužim. Umro je u Mekki 104. godine, znači bio Mekelija Mekki. 104. godine u namazu na seđdi. 104. godine po hidžri. Pa on kaže u komentaru ovoga ajeta, Mujahid kaže, učini nas predvodnicima onim koji će slijediti one prije njih i predvodnicima koje će slijediti oni poslije njih. Šta Mujahid želi da poruči? Ono što sam ja često govorio. Čuo si, robovi sve milosnog, između ostalog, dove vađalna lil muttaqine imama. I to se preporučuje nama. Ako tvrdiš da si Allahov dobar rob, ako hoćeš da budeš Allahov dobar rob, između ostalog da učiš tu dovu. To je kuranska dova Allahovih dobrih robova. Vađalna lil muttaqine imama. I spomnije se, jel tako, za Zorije, da učini od onih koji, jeli, da sačuva potomstvo, da dadne slast oka u ženama i potomstvu. I dakle, da učini predvodnicima. Dobro, kako? Mujahid ibn Džabr hoće da ti poruči sa ovim njegovim riječima. Kaže, ne može, rođeni moj, da samo doviš i doviš i doviš cijeli dan, doviš, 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 poslije najveće odeš,
spavaš, imaš lijepo mišljenje, oj gospodare, ja ti dovio danas čitav dan da me učiniš imamom bogobojaznih, predvodnikom bogobojaznih, ja imam lijepo mišljenje, sve u tvojim rukama, i odeš spavaš i usnu ti dođe melek i kaže ustani, sad si ti poput šafije. Ustani, ti si sad novi šafija. Emre, care, tako. Hoće da ti muđahid poruči, jeste, trebaš doviti. Ali šta trebaš još? Kaže, učini nas takvim predvodnicima koji će slijediti one prije njih. I takvim predvodnicima koje će slijediti oni koji dođu poslije njih. Dakle, ne možeš biti imam, nećeš biti uzor, neće se ljudi ugledati na tebe ako se ti ne ugledaš na one prije tebe. Znaj to dobro. Nećeš biti uzor ljudima u dobru, u vjeri, ako se ti ne budeš ugledao na one prije tebe. Kaže u komentaru, i učini nas imamima bogobojaznim, bogobojaznih, predvodnicima bogobojaznih, kaže, predvodnicima koji će slijediti one prije njih, da bi bili slijedjeni od onih koji će doći poslije njih. Pravilo, nećeš biti uzor sve dok ne budeš slijedio one prije sebe. A oni prije tebe su, prvi od njih je Allahov poslanik alejhi selam. Zbog toga je dakle spomenuo ove riječi Mudžahida ibn Džebra imam Buhari. Poglavlje o slijedjenju riječi sunneta Allahovog poslanika alejhi selam pa pojašnjava, ako hoćeš da budeš od imama, moraš da slijediš Allahovog poslanika alejhi selam na početku. Dakle, to je to. Moraš da slijediš, da skupljaš znanje, da budeš kakvi su oni bili u ibadetu, u ponašanju, da imaš ubjeđenja kakva su oni imali, da tražiš znanje od njih, da skupljaš, sabireš, obnavljaš, ponavljaš, da se trudiš na tom puta, na tom putu, tad ćeš biti uzor. Tad ćeš biti uzor. Da nije truda, da nije žrtve, da nije hodanja, da nije skupljanja, da nije ponavljanja, obnavljanja, svako bi sebi prizivao znanje. A danas takvu situaciju imamo. Svako govori o vjeri. A da ga pitaš i da uđeš u kuću da mu pogledaš knjige, možda ono što se moglo dobiti džaba. Da to ima u čašku. Da ga pitaš, je šta pročitao ti knjiga, povala, taj nije lektire u školi pročitao, kamo da čita knjige. Ali je glavni, za fetve. Pazi, Ibn Taymiyyah rahimahullah, tala, njegov život govori ovim riječima Mudžahida. Kaže Ibn Taymiyyah rahimahullah, tala, ponekad nisam mogao da dokučim značenje Allahove riječi. Čitam Allahovu knjigu, istražujem, pokušavam da shvatim, ne mogu. Šta kaže? Pa pročitam stotinu tefsira po tom ajetu. Ibn Taymiyyah. Kaže, pročitam stotinu tefsira o tom ajetu. Šta radi nakon toga? Dakle, maksimalno. I to nije, care moj, šamila, uđeš u šamilu, u neku mektebu, ova knjiga, ova knjiga, ova knjiga, zabilježiš, malo zrakneš i to je to. Nego to su bile noći sa danima, dani s noćima, da spojiš sve. Stotinu tefsira valja iščitati. Šta bi nakon toga? Kaže, zatim bi odlazio u najudaljeniji mesdžid do kojeg bi mogao da dođem. Gdje nema ljudi da me vide. Pa bi stao na namaz, klanjao dugo, a zatim se spustio na srdžu. I nakon toga, nakon što bi svoje lice uprašio prašinom, rekao bi, na seždi, gospodaru moj, o ti koji si podučio Ibrahima, poduči i mene. O ti koji si dao razumijevanje Sulejmanu, fehm Sulejmanu, da shvati, da presudi, poznato mi je, podari razumijevanje i meni. Kaže, tek tada bi mi došla bi mi spoznaja značenja tih ajeta. Nakon što bi podučio se i nakon toga otišao doviti Allahu subhanahu wa ta'ala. A ne dakle, ništa ne učiti, nešto malo možda zraknuti, poslušati koju džihadsku ilahiju, jedan, dva hadisa pročitati, onako usput čuti komentar nekog ajeta i izdavati fetve. Dakle, ne može tako. Tako se ne može i poznato nam je koje je u društvu takvih ljudi. Vođa'alna lil muttaqine imama. Ja to kažem na svakom predavanju. Ja ne želim da sa svakim sjedim. Zbog ovih riječi. Allah subhanahu wa ta'ala kaže da kažemo i učini nas predvodnicima bogobojaznim, odnosno imam bogobojaznim, da se družimo sa bogobojaznim ljudima. S takvim ljudima se trebamo družiti.
Ispomenuo je na kraju riječi od Ibn Auna, Abdullaha Ibn Auna, poznatog tabijina iz generacije, dakle tabijina, rođen je 66. godine po hidžri i skupljao je znanje od tabijina, učio je od tabijina. Spominje se da je ashabe, pojedine ashabe samo vidio da ništa nije čuo od njih. Spominje se da je vidio Enesa radijallahu ta'alan, ali da od njih ništa nije slušao. Slušao je budući da je bio Basri, da je živio u Basri, slušao je od Hasan al-Basrija, od Muhameda ibn Sirina, njegovog brata Anesa ibn Sirina i drugih. Dakle, tabijina, ali dakle od ashaba ništa nije slušao. Prenio je dakle ogroman broj hadisa, bio je veliki učenjak i praktičar. Bio je veliki učenjak i praktičar. Abdurrahman ibn Mehdi, veliki muhadis, kaže u Iraku nije bilo većeg poznavaoca hadisa od Abdullaha ibn Auna. Šu'be kaže, Ibn Aunova sumnja mi je draža od nečijeg ubjeđenja. Koliko on ima znanje, pa kad počne sumnjati, kaže, njegova sumnja mi je draža od tamo što je neko ubijeđen u nešto. Nema znanja. Ibn Mubarek kaže, nisam vidio nikoga boljeg od Ibn Auna. Harij ibn Mus'ab kaže, družio sam se sa Ibn Aunom 24 godine. Kaže, ne znam. Ljudi, kaže, ne znam za tih 24 godine da su u Meleki upisali jedan grije. Odnosno, nisam vidio, nisam mogao da primijetim da je taj čovjek pogriješio za 24 godine. Kažu da se nikad nije rasrdio. Ako bi neko pokušao da ga rasrdi, zaustavio bi i rekao, barakallahu fik. Allah se blagoslovio, nemoj. Nikoga nije mogao rasrditi. Spominje se, kako spominje Imam Zehebi u svom dijelu Sira Laminu Bela, da je majka ga jedne prilike dozivala, pa se on odazvao tako što je svoj glas povisio. Kad se odazvao, njegov glas je bio prodorniji od majčinog, pa je oslobodio dva roba. Pa je zbog toga oslobodio dva roba. Dakle, on se odazvao u majci. Eto me, ali glas bio povišen. Pa je zbog toga oslobodio dva roba. Kažu, spominje se, da su vidjeli poslanika alejhi salatu vesselam u snu. Jedan od prethodnika je vidio poslanika alejhi salatu vesselam u snu i rekao mu je vjerovjesnik alejhi salatu vesselam, idite ili idi posjeti Abdullaha ibn Auna, doista on voli Allaha i njegovog poslanika i Allah i njegovog poslanika vole. Otiđi posjeti Abdullaha ibn Auna, doista on voli Allaha i njegovog poslanika, a i njega Allah i njegov poslanik voli. Šta je rekao Ibn Aun? Imam Buhari spomni, dakle, preselio je 151. godine po hidžri. Šta je rekao Ibn Aun ovdje što Imam Buhari spomni u uvodu? Šta je rekao? Pročitali ste, ja sam tam pisao. Kaže, troje želim sebi i svojoj braći. Troje želim sebi i svojoj braći. Rekao, bio je veliki učenjak i praktičar. A ovo je potvrda hadisa kod imama muslima, niko od vas neće biti pravi vjernik dok ne bude želio svome bratu ono što želi sebi. Pa kaže Ibn Aun, troje želim sebi i svojoj braći. Šta je to troje? Kaže da uče sunnet i tragaju za njim. Troje želim sebi i svojoj braći. Kada neko ovakav alim, kao što je ovakav alim i praktičar, želi sebi i svojoj braći, onda to je zasigurno korisno i tekako. Pa kaže da uče sunnet i tragaju za njim. Da uče sunnet i tragaju za njim. Da skupljaju sunnet i tragaju za njim. Zatim kaže da nastoje shvatiti, razumjeti Kur'an i da druge ljude pitaju o njemu, te da se prema ljudima ne odnose osim na lijep način. Zašto Ibn Aun ovdje spominje sunnet prije Kur'ana? Je spratio Muhammeda? Kaže da uče sunnet i tragaju za njim. Da nastoje razumjeti Kur'an i da pitaju druge ljude o njemu, o tumačenju. I da se s ljudima ne ophode osim na dobar način, lijep način. Nema potrebe da prvo spomene Kur'an zato što se Kur'an u osnovi prvo uči, je li tako? U osnovi se Kur'an prvo uči. Nikome se ne kaže, ajde dođi ovam, uči fik, uči ovo, uči ono. Kur'an, ako stigneš, najveći dokaz tvoje ljubavi prema Allahu jeste učenje Allahove knjige, poznavanje Allahove knjige. Ibn Mesud kaže, onaj koji tvrdi da voli Allaha, neka se okuša s njegovom knjigom.
I čuli ste, i to često spominjem, i to treba da shvatimo već jednom. Ono što čovjeka nakon Allaha najviše drži na ovom pravom putu jeste druženje sa njegovom knjigom. 24. ajet sure Muhammed, često ponavljam. Efela yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha? Zašto oni ne razmišljaju o Kur'anu? Jesu li to na njihovim srcima katanci? Zatim nakon toga dolazi sa ajetom innal ladina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haq. Oni koji se vraćaju svojim stopama, koji se vraćaju u nevjerstvo nakon što im je istina postala jasna. Istina nam je postala jasna. Dobro, zašto se ljudi vraćaju u nevjerstvo? Zato što se ne drže Kur'ana. Zato što ne uče Kur'an i ne razmišljaju o Kur'anu. Zato što se ne bave sa izučavanjem, tumačenjem Kur'ana, tefsirom. To je ono. Koliko se danas družimo sa Kur'anom? Kur'an je Allahov govor. Allah je govorio o njime. Ne treba da ti bude veća podrška, potpora, dokaz da se druži sa Kur'anom od toga. Allah je govorio o njime. Ti da govoriš govorom koji je govorio Allah subhanahu wa ta'ala, brzo ćemo završiti. Zato ovdje kaže sunnet. Sunnet treba učiti. Kur'an se uči. Svako će odmah da uči Kur'an. I ne treba to podcrtavati. Svaki vjernik od malena, prvo što uči, uči i harfove. Prvo što uči, uči harfove. Ovdje je rekao, podučavajte se sunnetu. Zašto još? Zašto je prvo spomenuo sunnet? Zato što najčešće ljudi pokušavaju da ospore propise sa strane sunneta. Hadis vjerodostojan, nije vjerodostojan. Hadis ukazuje na to, ne, ukazuje na to. Hadis ovakav, hadis onakav, najviše, ne smiju Kur'anu prigovoriti, smiju, ne smiju. Pokušavaju da nađu, dakle, sa strane hadisa. Zašto još treba učiti sunnet? Zato što sunnet najdetaljnije pojašnjava propise. U Kur'anu su došli propisi općenito, a u sunnetu, u hadisima, riječima Allahovog poslanika, alejhi selam, podučavamo se detaljno. Zato, dakle, i pazite, ovdje odabrao je riječi, kaže da uče sunnet i da tragaju za njim, da skupljaju. Zatim kaže da nastoje razumjeti Kur'an, dakle, podrazumijeva se da smo učili Kur'an. Ovdje ne kaže da uče Kur'an, čak i na drugom mjestu, ne, nego kaže da nastoje razumjeti Kur'an. Kur'an, dakle, trebaš da učiš, a trebaš da se potrudiš da razumiješ Kur'an. I treće kaže da se s ljudima ne ophode osim na lijep način. Fin komentar ima šejh Muhammed ibn Salih Usaymin, pošto on ima, dakle, komentar također Buharinog sahija, kaže, ove riječi Ibn Avna odnosi se na vrijeme fitne i smutnje. Da se ne pripajaš ni ovima, ni onima. Da se ne družiš s ljudima u vremenu fitne, već da se družiš sa Kur'anom i sa sunnetom. Da sjediš, učiš Kur'an i sunnet. A s ljudima, ako već moraš i doći u kontakt, da od tebe dožive samo dobro, da od tebe dožive samo korist. Eto, staćemo ako Bog da ovdje, jer i moramo stati, pa ćemo ako Bog da nastaviti poslije sa hadisima.